Pred ratarima u Srbiji ovoga proleća predstoji obiman posao na setvi, a koja bi prema procenama od Privredne komore Srbije mogla da bude realizovana na oko 2,5 miliona hektara, kao što je bilo i prošle godine. Najverovatnije će i ove najveće površine zauzeti kukuruz. Setva treba da krene i u regionu Srema i na području opštine Šid, a mi se trenutno nalazimo na lokalitetu u okolini mesta Vašice. Podaci od prošle godine govore da je setva u Šidskoj opštini realizovana na oko 30.000 hektara. Iza nas su oranične površine koje u sebi imaju sada dovoljno količine vlage, eventualno ovako jak vetar ovih dana može isušiti zemljište. Početak pripreme i sama setva može se očekivati prvi dana marta ukoliko to vremenski uslovi dozvole, a to je optimalni rok kad treba da krene setva šećerne repe. Uz ovo možemo reći i glavne preporuke stručnjaka sa nedavno održanog skupa na Zlatiboru, a recimo da je Institut za ratarstvo, glavni organizator iz Novog Sada, najavio da njihov distributivni centar raspolaže sa dovoljnim količinama semena koje je već pušteno u prodajnu mrežu. Znači, pred ratarima prestoji setva i eventualno veći troškovi proizvodnje zbog poskupljenja kako svih komponenata i repromaterijala.